Sej ta glavno vprašanje, kako vemo to, kar vemo. Veliko ljudi verjetno verjame, da smo najdel metodo za definiranje tega, Okay. se pravi znanstveno metodo. Ampak tukaj je problem, kakor ga jaz vidim, ko uporablja samo en del naše biti, se pravi ta razumski del. Ne? In vsak ima osebne izkušnje, ki jih ne more dati v ta koš razuma. Ne? In jaz mislim, da tudi kolektivno pri kakšnih stvareh ni to mogoče. Ne? Ampak ne vem pa, katera metoda bi bila takšna, kjer bi se mi vsi kolektivno strinjali o njej. Ali pa, a je sploh mogoče priti do tja, kjer smo vsi nekako usklajeni v resnici, če lahko tako rečemo. Ne? Ja, dakle ovak, ja ne bih odbacio tako olako znanstvenu metodu, jer ona ima u sebi neke vrlo, vrlo važne ispravne postulate koji jesu ispravni. Jedan od tih postulata u znanosti glasi da svaka tvrdnja, zakon, teorija, kako god sad tu ima različitih stvari koje nećemo ulaziti, ali da svaka od tih stvari mora je biti moguće eliminirati, odnosno oboriti. To je jedan od najvažnijih principa znanstvene teorije. Dakle, ako ti nešto kažeš i ako nema načina da se to eliminira, to nije ispravan način, jer će nas uvući u vjerovanje, u uvjerenje. Dakle, mora postojati metoda kojom ću ja pokušati eliminirati ono što je netko rekao. Ako ta metoda ne postoji, znači da smo na području vjere, na području pranja mozga i na području doktrine. Znači, neko nešto kaže i to je tako. Znači, mora postojati metoda ispitivanja. Reci, da. Samo eno vprašanje bi, da bi tole metodo, oziroma to, kar si zdaj povedal, da bi preverila. Ja. Jaz rečem, moja trditev je, jaz sem zavesten. Kako bi ti, Adrijan, to preveril? Da si ti svjestan? Ja. Ok, to je sad već jako dobro pitanje i moj prvi odgovor je da tog načina nema. Jaz se strinjam in to je edina trditev, ki je ultimativno, lahko rečeva, subjektivna. Jaz tega ne morem nikomur dokazati in noben ne more meni ovršiti te trditve. Jaz vem za 100%, da je to res. Ali nitko drugi ne zna. A bi se strinjal? A bi se strinjal s tem? Ja, ali ti ideš sad u smjeru jedne potpune subjektivnosti i relativizacije bilo čega drugog osim tebe. Znači tebe, postojanja tebe kao osobe. To je neka vrsta znači potpunog usmjeravanja za sebe i eliminiranja bilo čega drugog. No, ja bi se zadržao na tome da mi ne možemo to dokazati, ali ne možemo iz toga izvući zaključak da to nije točno. Dakle, drugim riječima, ja ne mogu dokazati da se ti bilo što osim slike na mom ekranu u ovom trenutku. Ili računalnog programa. Ja to ne znam. Ja ne znam uopće da li ti postojiš. Dakle, ne znam. A kamo da li si svjesno biće ili te neko isprogramirao. Međutim, ne mogu isključiti mogućnost da ti to ipak jesi. Dakle, nalazim se u nekoj vrsti mudrog znanja o neodređenosti. Znači, prihvaćam posljedice toga. Ja s tobom razgovaram kao da si svjesno biće. Dakle, imam nekakav razuman razlog da pretpostavim da i jesi. Dakle, tu je recimo isto jedan pristup logike i znanosti u kome se kao dobar razlog za sigurno znanje prihvaća razumna pretpostavka. Znači, ne mogu dokazati, ali imam dovoljno razloga razumnih da ipak smatram da si živo biće. Ne? Dakle, razen jaz. Na moji strani je pa to ni pretpostavka. Tako, na moji strani je to edina stvar, koju si siguran. Ja, edina. Tako je. Edina. No. Sad, bez obzira što je to tako, mislim da i u tvom slučaju,
kad ideš gledati sa svoje strane. Dakle, jedina stvar u kojoj si siguran da si svjestan i da je svijest to što postoji, sve drugo nije sigurno. Uzgled budi rečeno, to je jedna od glavnih početnih spoznaja tog jednog drugačijeg načina pristupa sigurnom znanju o kojem u posljednje vrijeme govorim i pišem. To se inače zove Viveka. To je jedan stari naziv još tamo od Shankara iz 8. stoljeća ili još puno prije, samo što ja to pokušavam nekako svakodnevnim terminima približiti ljudima. Dakle, kad vi pogledate što 100% sigurno možete biti sigurni, to je ono to što si ti rekao, svijest je jedina sigurnost. To je jedina stvar koja sigurno postoji. Mi čak ne znamo da li ovo što mi doživljavamo, da li to vanjski svijet ima ikakvoj meritum materijalni ili objektivni, neovisno od naše svijesti. Mi ne znamo kad bi se ta svijest ugasila, da li bi se ovo sve ugasilo. Sve ono što mi znamo je iskustvo koje imamo. To je sve što znamo. I tu je zapravo glavni problem znanosti, jer bez obzira na njeno zaklinjanje da je objektivna, da ne podliježe uvjerenjima, da ne priznaje subjektivna iskustva, ono što je znanost napravila u sam svoj temelj je ugradila uvjerenje. A to je uvjerenje o neovisnom postojanju vanjskog svijeta. To je uvjerenje, mi to ne možemo dokazati, nema načina da mi to dokažemo. Sve što mi znamo su iskustva. To znači, mi sad kak ti razgovaramo online, ali to nije online razgovor, to je samo naše iskustvo online razgovora. Imamo ispred sebe računala, ali ko zna da oni postoje, to je samo naše iskustvo računala. Dakle, mi na neki način moguće živimo u virtualnom svijetu ili kao što su nekad uspoređivali sa snom, mi zapravo ne možemo odrediti da li je to što mi sad živimo san, nekakva virtualna realnost, ili to ima bilo kakvu neovisnu stvar od nas. Ne možemo to odrediti. Tog dokaza nema. Znanost je zaključila da ima dovoljno razumnih razloga da to pretpostavi, ali je ipak ostala na toj pretpostavci. Što se mene tiče, što se Viveke tiče, nema dovoljno razloga da se to pretpostavi. Jednostavno nema. Mi to ne možemo znati i to nije sigurno znanje. I tu postoji taj glavni problem. Dakle, metodologija znanosti je, ja bih rekao, ispravna, jer postoji nešto u umu i razumu što nam može dati vrlo snažna spoznajna sredstva, ali prva postavka je kriva. Baziramo stvari na pretpostavci, na uvjerenju. I tu je zapravo znanost izgubila kredibilitet. Kad bi znanost na početku rekla, ok, mi ne znamo da li materijalni svijet postoji neovisno od svijesti. Ne znam, ne možemo znati. Znači, jedina stvar koju možemo ispitivati i koja vrijedi ispitivanje je svijest. Jedina stvar, jer to jedino znamo. Sve drugo je priča za malu djecu. To je kao da ispitujete, životne navike Djeda Mraza. Ok, možete ispitivati životne navike Djeda Mraza i doći do nekih zaključaka, ali mislim, Djed Mraz je Djed Božićek. Je izmišljena stvar. Jaz se popolnoma strinjam s tem, kar si zdaj govoril, in nekako dostikrat rečem, da je znanost ni način definiranja resnice, ampak je način definiranja uporabnih znanj. Zapravo iskanja uporabnih znanj. Ne vem, zakaj je to kontroverzno. Dostikrat sem napadan zaradi tega pogleda. In jaz mislim, da se bo mogla ta sruja ali pa znanstveni svet tekom 21. stoletja ali pa še bolj v prihodnost prilagoditi temu, če želi se približati ljudem, ker ljudje mogoče na intuitivni ravni čutijo dostikrat nekaj drugačnega. Se pravi, znanost definira nekaj kot, bom dal čist ekstremen primer, definira nekaj kot psihozo, nekoga, ki pa to doživlja, pa ne more to kupiti, ker to je njegova osebna izkušnja.